U Banja Lučkoj dvorani Borik održan je međunarodni karate turnir Bushido Banja Luka Open 2015. Najuspješniji je bio karate klub Sočin iz Banje Vrućice. Na turniru je učestvovalo oko 600 takmičara iz 37 klubova iz Republike Srpske, odnosno BiH, Srbije, Slovenije i Mađarske. Ove godine turnir je po prvi put održan u dvorani Borik. Zadovoljan sam, naporni trening i dug rad su doprinijeli svem ovome što sam osvojio prvo mjesto. Organizacija ovogodišnjeg turnira bila je na višem nivou nego na prethodna dva. Jednoglasan je stav svih učesnika. Ove godine smo bili, tako reći, prinuđeni da pređemo u dvoranu Borik zbog velikog interesovanja za naš turnir. Pored velike ekonomske krize i elementarnih nepogoda koje su bili u protekloj godini, opet smo uspjeli da okupimo jedan veliki broj takmičara iz, kako reći, iz Bosne i Hercegovine, ali tako i iz okruženja. Karate klub Bushido je stvarno uložio veliki napor i potrudio se da ova organizacija bude vrhunski. Mogu odgovorno da kažem da je ovo na evropskom i svjetskom nivou i naravno i sam broj učesnika govori o kvaliteti ovoga takmičenja. Turnir koji organizuje karate klub Bushido prvi je u kalendaru takmičenja Karate Saveza Republike Srpske i odličan filter za predstojeća takmičenja.